Put oslobođenja, put povjerenja. Polovinom marta u naselju Jasikovac, općina Teočak, aktivirano je klizište koje je ugrozilo 20 kuća. Klizište je u međuvremenu stavljeno pod kontrolu, mašine su na terenu, a geolozi tvrde da trenutna situacija nije alarmantna. Ovo su slike naselja Jasikovac dan nakon aktiviranja klizišta. A ovako Jasikovac izgleda danas. Iako se situacija stabilizovala i kuće su trenutno sigurne, mještani su zabrinuti. Ljudi su još uvijek nesigurni, ljudi su u nekoj nedoumici, nije sasvim jasno da li će ovo u cijelosti biti sanirano. Boje se da ovi radovi, da ovo što se radi, da to nije dovoljno, da će oni to napustiti, da će ostaviti nesanirano. Tako da ljudi još uvijek žive u nekom grču, u nekoj neizvjesnosti šta će i na kakav način će se ovo područje, jedno šire područje klizišta sanirati, da li će do toga uopšte doći. Uzrok klizanja tla je dugogodišnji iskop uglja. Iz civilne zaštite kažu da su ekipe svaki dan na terenu. Pored kuća u neposrednoj blizini klizišta urađeno je šipovanje. U čelnom dijelu klizišta zatrpane su pukotine kako ne bi ušla voda dalje i izvršila takozvano podmazivanje klizišta i krenulo dalje. Izvršene su takozvano peglanje terena, oborene su padine prema kopu i sva površinska voda trenutno ide u kop. Sva geološka ispitivanja rade stručnjaci sa Rudarsko-geološkog fakulteta Tuzla. Veći dio posla je već urađen. Čeka se reakcija prirode. Objekti za sad nisu ugroženi. Provode se određene stvari istraživanja. Radi se četvrta stvar bušotina i na osnovu i prvih pokazatelja do 12 metra znači, je loš materijal i tu se javlja znači, klizna stvar ploha, a padna je dosta zavadnjena. Međutim, glavni uzrok koji doveo stvar do klizanja, znači pored ovih svih prirodnih uzročnika, jesu stvari rudarska iskopavanja znači, u podnožju ove padine. Više od 100 duluma poljoprivrednog zemljišta je uništeno. Po riječima mještana, treba će godine da se plodno tlo vrati u stanje u kojem je bilo. Egzistencija mještana naselja Jasikovac je dovedena u pitanje, jer se ovdje ljudi većinom bave poljoprivredom i od nje žive.